Turistička organizacija opštine Bečej planira da do septembra izradi virtuelnu turu kroz znamenitosti naše opštine, kao i prateću aplikaciju pomoću koje će posetioci i građani moći da se na jedan drugi način i iz druge perspektive upoznaju sa ovdašnjim kulturno-istorijskim lokalitetima. Za te namene turistička je opredelila 300.000 dinara, a ovaj projekat ujedno će poslužiti i kao vid moderne prezentacije turističkih potencijala opštine Bečej na predstojećim sajmovima. Mi planiramo sljedeće nedelje da počnemo snimanje, to jest mapiranje, to je izrada visokokvalitetne 360 stepeni virtualne ture, gdje će biti obuhvaćeni najznačajniji naši lokaliteti, objekti, spomenici i sadržat će propratne tekstove, slike, informacije o samom tom lokalitetu, objektu koji je snimljen. Očekujemo negdje neki rok 30 do 40 dana do kraja, do izrade aplikacije, znači do momenta kad je budemo imali. Mi ćemo uz to dobiti i dva seta okultusa, to su oni naučari, gdje ćemo mi moći na sajmovima ili na drugim manifestacijama, kongresima da primenjujemo i da koristimo. Prva verzija virtuelne ture trebalo bi da bude na srpskom i engleskom jeziku, a kako direktor navodi, postoji i mogućnost nadgradnje, te će tako nakon toga biti urađena i verzija na mađarskom jeziku. Također, turistička je objavila i nagradni fotokonkurs na temu Leto u Bečeju, koji je namenjen svim građanima bez starosnih ograničenja. Zabranjeno je korišćenje Photoshopa i drugih programa za obradu fotografije. Poslate fotografije ostaju u vlasništvu turističke organizacije opštine Bečej i kao takve će se koristiti u svrhu promocije turizma opštine Bečej. Fotokonkurs će biti otvoren do 30.8. sa mogućnošću produžetka. Mogu da učestvuju svi oni koji su zainteresovani, koji vole fotografiju, da budu inspirisani sa raznim dešavanjima, da im to bude inspiracija dešavanja tokom leta, lokaliteti naši najznačajniji. Očekivana je bila prva nagrada dvodnevni polupansion s korištenjem spa centra u hotelu Mona na Zlatiboru. Bile su to razne nagrade, promo paketi turističke organizacije. Učestvovala je vinarija Vinarto svojim paketima vina, naši lokalni preduzetnici, to jest restorani sa ručkovima za dve osobe, tako da će i ove godine biti slično, čak možda i na boljem nivou. Konkurs je otvoren do 30. avgusta, a jedna osoba može da konkuriše sa maksimalno 3 fotografije. Više informacija možete dobiti putem Facebook stranice turističke organizacije opštine Bečej.